Redovno 11. zasjedanje Skupštine opštine Tutin po hitnom postupku će ući vjerovatno u anale jer je efektivno trajalo manje od 5 minuta. Usvojen je prijedlog odluke o obrazovanju opštinske izborne komisije. To je bila i jedina tačka dnevnog reda. Prema dopisu Republičke izborne komisije koji je upućen skupštinama jedinica lokalne samouprave, skupštine su u obavezi da svoje sednice održe do 11. februara 2020. godine i na njima obrazuju izborne komisije. Na dnevnom redu našla se jedna tačka dnevnog reda, to jeste obrazovanje izborne komisije, i ova tačka dnevnog reda je usvojena jednoglasno. Odborničke grupe s razmjernom broju odbornika u skupštini su dostavile svoje prijedloge. Zasjedanju je od 37 odbornika, koliko broji lokalni parlament u Tutinu, prisustvovalo njih 27, a svi su jednoglasno usvojili skupštinsku odluku.